Do kraja januara na osnovu saglasnosti Ministarstva zdravlja u Leskovačkoj opštoj bolnici u stalni radni odnos biće primljena 3 lekara, a biće izvršeni prijem 8 medicinskih sestara, 6 sa srednjom i 2 sa visokom školom, kao i tehničkog osoblja, najavio direktor ove zdravstvene ustanove dr. Nebojša Dimitrijević. Poslednjih 10 dana u dečijem dispanzeru u Leskovcu povećan broj osoba sa akutnim respiratornim infekcijama, ali je situacija i dalje uobičajena za ovo doba godine i nema epidemije gripa. Prema najnovijim podacima Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, nakon kontrola inspekcije rada do 20. januara ove godine na području Jablaničkog okruga, neprijavljeni radnici zatečeni su u po jednoj firmi u Vlasotincu i Crnoj Travi, u kozmetičkom salonu u Leskovcu kao i u jednom leskovačkom restoranu i menjačnici. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Jelena Marković. Do kraja januara na osnovu saglasnosti Ministarstva zdravlja u Leskovačkoj opštoj bolnici u stalni radni odnos biće primljena 3 lekara, 8 medicinskih sestara, od kojih 6 sa srednjom stručnom spremom i 2 sa visokom školom kao i tehničko osoblje, najavio je direktor ove zdravstvene ustanove dr. Nebojša Dimitrijević. Sa odlaskom određenog broja zdravstvenih radnika u starosnu penziju u Leskovačkoj opštoj bolnici javila se potreba za kadrom. Veoma brzo, na osnovu saglasnosti resornog ministarstva, biće angažovana 3 nova lekara, 8 medicinskih sestara kao i tehničko osoblje koje je neophodno za medicinski transport, najavio je direktor Dimitrijević. Pošaljemo lekare, šaljemo na specializaciju, imat ćemo i prijem lekara i prijem sestara, je vrlo bitno da imamo i srednji medicinski kadar i sa višom školom, jer, znate, sestre medicinske su neposredno u kontaktu sa pacijentima i treba biti da budu malo više. Ipak je nekada radi o težim pacijentima. Tako da, bit će prijem i tehničkog osoblja, ljudi koji nas prate, to je transport medicinski koji je jako bitan, to su ljudi koji rade na održavanju ovog sistema, ljudi koji da... Znači, taj sistem koji pravimo sada mora da se održava. Ako hoćemo da nešto funkcioniše, i dobili smo, ministarstvo dala saglasnost da primimo nove ljude, odnosno neke koje već rade ovde, koje imaju iskustva, da taj sistem održimo posle toga. Opšta bolnica Leskovac na specijalizaciji ima 43 lekara koji će svoj rad nastaviti u ovoj zdravstvenoj ustanovi, kazao je direktor Dimitrijević. U Leskovačkoj opštoj bolnici, pored građevinskih radova na rekonstrukciji zgrade, u toku je nabavka nove opreme sa kojom će se u potpunosti zaokružiti dijagnostika. Inače, krajem prošle godine na spisku nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje bilo je 78 lekara opšte prakse, od kojih 65 iz Leskovca. Poslednjih 10 dana u dečijem dispanzeru u Leskovcu povećan je broj osoba sa akutnim respiratornim infekcijama, ali je situacija i dalje uobičajena za ovo doba godine i nema epidemije gripa. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Leskovcu, kada je reč o broju obolelih od respiratornih infekcija, situacija je slična onoj u prve dve nedelje 2020. godine. Povećanje ovog broja i pojava gripa očekuju se u februaru. Prema našim podacima, u trećoj nedelji januara 2020. ukupan broj obolelih od akutnih respiratornih infekcija 206, u istom periodu prethodne godine je bilo 212. Ovaj broj obolelih je za našu teritoriju uobičajen za ovaj period. Očekujemo povećanje obolelih od akutnih respiratornih oboljenja, a i pojavu gripa u narednim nedeljama i mesecu februara. U dečijem dispanzeru kažu da je poslednjih 10 dana povećan broj obolelih od akutnih respiratornih infekcija. Poslednjih 10 dana povećan je broj akutnih respiratornih infekcija, ali je to uobičajeno za ovo doba godine, karakteristično za januar i februar mesec. Grip imamo pojedinačnih slučajeva, ali još uvek nemamo epidemiju. Bolesti počinju sa povišenom telesnom temperaturom i kašljem, pa apelujemo na roditelje da pre nego što povedu dete, zbog povećanog broja pacijenata, povećanog broja pregleda, da kod kuće daju lek za snižavanje temperature, pa onda krenu kod lekara.
Iako je za sada stanje uobičajeno, stručnjaci preporučuju da treba biti pažljiv i savjetuju građanima da brinu o svom imunitetu, da vode računa o ishrani, redovnom snu, kao i o provetravanju prostorija, naročito u većim kolektivima. Preventivni lekarski pregledi koje grad Leskovac organizuje u saradnji sa opštom bolnicom i domom zdravlja danas su sprovedeni u Suševlju, Bričevlju, selu Predejane i Koraćevcu. Obavljeno je 120 pregleda u okviru kojih su stanovnici ovih mesta imali priliku da provere krvni pritisak i nivo šećera u krvi. Centar za socijalni rad podržao je i današnju akciju obilaskom 15 domaćinstava u stanju socijalne potrebe. Prema najnovijim podacima Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, nakon kontrola inspekcije rada do 20. januara ove godine, na području Jablaničkog okruga neprijavljeni radnici su zatečeni u po jednoj firmi u Vlasotincu i Crnoj Travi, u kozmetičkom salonu u Leskovcu, kao i u jednom leskovačkom restoranu i menjačnici. U svim ovim firmama inspektori su zatekli po jednog radnika na crno. U nastavku panorame saznaćete koliko poljoprivrednih proizvođača će ove godine imati mogućnost da dobije državne subvencije Ministarstva poljoprivrede za kupovinu traktora. Kakvu odluku je za područje kojim gazduje lovačko udruženje Bogiša Popović Giša iz Vlasotinca doneo lovni inspektor? I kakvo nas vreme očekuje narednih dana? Oko 1500 poljoprivrednih proizvođača imaće ove godine mogućnost da dobije državne subvencije Ministarstva poljoprivrede za kupovinu traktora. Prema pravilniku koji je nedavno objavljen, konkurs je raspisan do 29. maja, a poljoprivrednici će moći da kupe isključivo traktore proizvedene u Srbiji, odnosno one koji se sklapaju u našoj zemlji, naglašava savetodavac Poljoprivredne savetodavne stručne službe Leskovac Aleksandar Mitić. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava za nabavku novog traktora u 2020. godini. Je raspisan konkurs za nabavku traktora domaće proizvodnje. Konkurs je otvoren znači od 6. aprila i traje znači do 29. maja znači ove godine. Šta je bitno? Bitno je da poljoprivredni proizvođači imaju registrovano gazdinstvo, da imaju u strukturi biljne proizvodnje neke površine. Moram naglasiti što se tiče voćarskih domaćinstva. Sva domaćinstva koje imaju ispod 5 hektara znači drvenastih voćarskih kultura mogu da konkurišu. Znači to je da li je hektar, dva, pola hektar, nebitno. Ili ako su u pitanju jagodaste voćarske kulture, to su neki do maksimum do 2 hektara. Znači sve ispod imaju pravo. Isto tako, ako na svom gazdinstvu, znači naša voćarska gazdinstva imaju i pored voćarskih kultura i znači neke ratarske kulture, maksimalno do 2 hektara ratarskih kultura. Najviši ukupni iznos podsticaja koji korisnik može da ostvari za jednu kalendarsku godinu je 800.000 dinara. Pravo na podsticaje mogu ostvariti lica koja su upisana u registar poljoprivrednih gazdinstava i nalaze se u aktivnom statusu, fizička lica, nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnici, privredna društva, zemljoradničke zadruge koje ima najmanje 5 članova, zadruge koje su upisane u registar kao nosioci ili članovi 5 različitih komercijalnih porodičnih poljoprivrednih gazdinstava u aktivnom statusu. Traktori koji su kupljeni od 1. januara ove godine, znači imaju pravo na konkurs, a oni koji su kupljeni pre nove godine nemaju pravo na konkurs. U pitanju su nabavka mehanizacija domaće proizvodnje. Znači traktori koji se sklapaju znači, u zemlji Srbiji, mislim da, da je tu u pitanju Agropanonka Belorus, znači, zatim Tafe, i još dva proizvođača znači koji su u koji se proizvode i sklapaju u zemlji Srbije. Koliko su sredstva opredeljene? Ovako, maksimalni povraćaj na gazdinstvu je 800.000 dinara. Znači, moram naglasiti da obrate pažnju poljoprivredni proizvođači kad nabavljaju snage, to je do 60 kW ili, da kažem, maksimum do 2 miliona vrednosti.
Podsticaji se utvrđuju u iznosu od 50% od vrednosti realizovane prihvatljive investicije, umanjene za iznos sredstava na ime poreza na dodatu vrednost, odnosno u iznosu od 65% od ove vrednosti u području sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi. Korisnik može podneti samo jedan zahtev za ostvarivanje prava na podsticaje u toku jedne kalendarske godine i može ostvariti pravo na podsticaje za nabavku samo jednog traktora. Lovačkom udruženju Bogiša Popović Giša iz Vlasotinca lovni inspektor je 17. januara ove godine zabranio lov na području na kojem gazduje zbog odluke Osnovnog suda u Leskovcu, a koju je potvrdio Apelacioni sud u Nišu. U presudi se potvrđuje da poslednja izborna skupština Vlasotinačkog lovačkog udruženja od 2017. godine nije sprovedena na propisan način jer nije imala izabranu izbornu komisiju, te je tako svaka odluka rukovodstva i ove skupštine po odluci suda ništavna. Iako više od 500 lovaca članova ovog udruženja redovno izmiruju članarinu od 8.000 dinara na godišnjem nivou, oni u lov na divljač ne mogu dok se ne razreši situacija inicirana sudskom odlukom. Aktuelni predsjednik lovačkog udruženja u izjavi za našu televiziju ne osporava da je bilo propusta u radu skupštine. Napravili smo proceduralnu grešku. Na zadnjoj skupštini nismo izabrali novu izbornu komisiju. I stara izborna komisija je učestvovala i organizovala izbore 2017. godine. To smo bili kandidat ja i Kocić Dragan, mislim da je, koji je podneo tužbu protiv lovačkog udruženja. Pred novu godinu smo dobili presudu iz suda da je ta skupština ništavna i došli smo u neku pat poziciju kako da organizujemo izbore. Pošto iz prethodnog mandata članovima skupštine, delegatima i predsedniku, svim organima upravljanja lovačkog udruženja istekao je mandat. A ako smo mi od 2017. godine ništavni, ne znamo ko da organizuje izbore sad. Na poslednjoj izbornoj skupštini protiv kandidat aktuelnom predsjedniku bio je Dragan Kocić, koji je zbog nepravilnosti u njenom radu posegao za tužbom. Pošto je skupština bila nelegitimna, ja sam morao da se obratim sudu. Ugrožena mi je kandidatura za predsjednika lovačkog udruženja i sud je posle tri godina suđena, apelacioni sud, doneo presudu kojom je utvrdio da je skupština bila nelegalna, da su izbori bili nelegalni i na osnovu toga, na osnovu te presude, došao je lovni inspektor iz Leskovca i zabranio lov u lovačkom udruženju Bogiša Popović Giša Vlasotince. Danas smo došli da izrazimo svoje nezadovoljstvo, da sa lovcima pokrenemo održavanje novih sekcija, novih izbora koji će normalno da budu legitimni i po zakonu i da skinemo zabranu lova. Razrešenje Vlasotinačkog lovačkog čvora verovatno se nalazi u sugestiji Lovačkog udruženja Srbije, koje kaže da je sada neophodno održavanje zbora lovaca na kome bi trebalo da bude oko 2/3 od ukupnog broja članova, a da na osnovu njihovih odluka usledi organizovanje nove skupštine. U organizaciji mesne zajednice Stojan Ljubić danas je u holu Leskovačkog kulturnog centra podeljeno 100 paketića mališanima uzrasta do 7 godina povodom dana Svetog Save. Nastavljamo dugogodišnju tradiciju podele paketića mališanima koju je započeo gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Kazao je pozdravljajući sve prisutne predstavnik mesne zajednice Stojan Ljubić Srđan Šterović. Veoma nam je drago što ima puno mališana ovde u kulturnom centru i ovom prilikom bih hteo da se zahvalim i njima i njihovim roditeljima koji su došli, a ujedno da se zahvalim i roditeljima koji nisu bili u mogućnosti trenutno da dođu sa svojom decom. I želeo bih ovom prilikom da ih obavestim da mogu paketiće preuzeti u prostorima mesne zajednice Stojan Ljubić.
Akcija podele svetosavskih paketića biće nastavljena i sutra u prostorijama mesne zajednice Hisar. I da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U nedelju oblačno i kišovito u većini krajeva, ali i dalje toplo za ovo doba godine sa temperaturama oko 10 stepeni. U višim planinskim predelima padaće sneg. Sutra veći deo dana suvo uz oblačenje, sredinom dana na jugozapadu, a uveče u toku noći i u ostalim krajevima moguća kiša, na planinama sneg. Vetar slab i umeren južni, najniža temperatura od -3 do -4, a najviša dnevna od 7, a ponegde i 13 stepeni. U ponedeljak pretežno oblačno, mestimično s kišom na visokim planinama sa snegom. Krajem dana delimično razvedravanje. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni, krajem dana u skretanju na južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 6, a najviša od 6 do 10 stepeni. U utorak ujutru i pre podne sunčani periodi, posle podne i uveče na oblačenje s kišom na planinama sa snegom. Vetar slab i umeren jugozapadni. Jutarnja temperatura od 0 do 5, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Na kraju panorame još jednom pregled informacija koje su obeležile 25. januar 2020. godine. Do kraja januara na osnovu saglasnosti Ministarstva zdravlja u Leskovačkoj opštoj bolnici u stalni radni odnos biće primljena 3 lekara, a biće izvršeni prijem 8 medicinskih sestara, 6 sa srednjom i 2 sa visokom školom, kao i tehničkog osoblja, najavio direktor ove zdravstvene ustanove dr. Nebojša Dimitrijević. Poslednjih desetak dana u dečijem dispanzeru u Leskovcu povećan broj osoba sa akutnim respiratornim infekcijama, ali je situacija i dalje uobičajena za ovo doba godine i nema epidemije gripa. Prema najnovijim podacima Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, nakon kontrola inspekcije rada do 20. januara ove godine na području Jablaničkog okruga, neprijavljeni radnici zatečeni su u po jednoj firmi u Vlasotincu i Crnoj Travi, u kozmetičkom salonu u Leskovcu, kao i u jednom leskovačkom restoranu i menjačnici. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program. Do vidjenja.